Ovo je definitivno moj najveći uspjeh u karijeri, evropsko zlato. Počela sam trenirati sa 6,5 godina u karate klubu Mladost Vitez. 2015. godine sam prešla u univerzitetski karate klub Bosna. Do tada sam nizala uspjeha, ovamo sam sam još potvrdila to da sam dobar sportista, dobar karatista. Zadnje dvije godine sam seniorska prvakinja Bosne i Hercegovine. Na zadnjem evropskom seniorskom prvenstvu u Turskoj sam bila sedma u kategoriji plus 68 kg. Pa evo, do sad, ovo je da napomenem još jednom da je stvarno moj najveći uspjeh, ali nije ono na čemu ćemo stati. Pa evo, ja sam imala tri meča. Prvi krug sam bila slobodna. Drugo kola sam radila protiv predstavnice Finske koju sam porazila rezultatom 4-1. Polfinale sam radila sa predstavnicom Austrije koja je aktualna viceprvakinja svijeta sa Tenerifa. Tu sam borbu gubila 3-1 pa sam zadnjih 10 sekundi prije kraja preokrenila rezultat u svoju korist na 4-3 i tako osigurala sebi finale. U finalnom meču sam radila protiv predstavnice Izraela koju sam pobjedila 6-2, a borbu sam također počela gubiti rezultatom 2-0. Pa sam eto, malo iskustvo, malo psička neka spremnost, uspjela sam preokrenuti rezultat i potvrditi ono što sam, pošto sam došla. S obzirom da je ova medalja bila u kategoriji U21 mlađe seniorke, svi ovi kvalifikacioni turniri su u seniorskoj konkurenciji, dosta starije cure od mene, i sa velikim rezultatima do sad. Ja sam ušla u prvih 50 na svjetskoj rang listi, čime sam obezbijela sebi nastupe na premier ligama, odnosno takmičenjima koji su izborni za olimpijadu. U sljedeće sedmice već idem za Dubaj, to je premier liga. Pa s obzirom na ovu medalju, ja evo stvarno sam počela da vjerujem da ja mogu napraviti izuzetno dobar rezultat kao i moj trener uz mene. Pa ja se nadam najbolje, pa ćemo vidjeti. Mirica Bektaš, članica univerzitetskog karate kluba Bosna Sarajevo, je biser u karate sportu. Mnogi su u nju sumnjali, a ja nisam sumnio ni jednog trenutka. Vrijednostno radili program olimpijski i mi se nadamo da će ona otići 2020. na olimpijadu.